Jedna od najvećih zabluda kada su male boginje u pitanju jeste da ta bolest nije tako opasna, da su je preležali mnogi ljudi bez komplikacija, kao i da ne ostavlja trajne posljedice. Smrt dvogodišnjeg dečaka iz Niša i 30-godišnjeg mladića iz Beograda potresla je Srbiju. Srećom, na području opštine Aranđelovac nema zabeleženih slučajeva malih boginja, kaže načelnik pedijatrije dr. Vesna Mlađenović. Sada imamo trenutno poboljšanje odziva pacijenata za vakcinu od MMR vakcine iz razloga što i sami znate da je se javilo veliki broj malih boginja u našoj zemlji, a imamo i sporadične smrtne slučajeve. Trenutno vakcinu za male boginje nemamo, a danas će nam stići. To je veštački izazvana nestašica jer roditelji su počeli da se odazivaju nezavisno od poziva i imali smo veliki broj vakcina. Bojkot vakcinacije postoji već izvesno vreme. Da li ste ovde u dečjem dispanzeru i prijavljivali takve slučajeve? Jesmo, uredno smo prijavljivali. Roditelji, ta je procedura da potpišu da ne dozvoljavaju da se deca vakcinišu. Međutim, mi smo slali sanitarnoj inspekciji naše izveštaje. Šta je dalje bilo, da li je sanitarna inspekcija obavljala svoje dužnosti, to mi ne znamo. Roditelji koji odbijaju da vakcinišu dete treba da znaju da time ugrožavaju ne samo svoje, već i tuđu decu, a i osobe koje su rođene posle 93. godine do kada nije bilo vakcinacije. Dete koje nije vakcinisano, ono je potencijalno, može doći do, potencijalni je i prenosilac i bolesnik od malih boginja. MMR vakcina štiti protiv tri vrste zaraznih bolesti, ipak komplikacije su najčešće kod malih boginja. U okviru MMR vakcine nalazi se vakcina protiv malih boginja, rubele ili crvenke i parotita, to su zauške. Sve tri bolesti mogu izazvati komplikacije. Male boginje su najkontagioznije osipna groznica i one su zato i uvedena vakcina, a daju i veliki broj komplikacija, najčešće upale pluća. Rubela, ona izaziva najčešće spontane porođaje, a također može izazvati i sterilitet kod devojčica, a parotit može dovesti do steriliteta kod dečaka. Koji je obuhvat vakcinacijom dece u opštini Aranđelovac? Do pre tri meseca MMR vakcina je bio procenat 50% vakcinisanih, a radili smo prošle nedelje, statističke podaci ukazuju 80% je vakcinisane dece sada. Svaki lek ima i neke neželjene posljedice. Kada govorimo o MMR vakcini, ona uglavnom deluje lokalno, da dete možda posle vakcinacije dobije temperaturu, a sve ostale priče su praktično neosnovane. Posle aplikacije MMR vakcine nemamo neželjenih reakcija, niti kutanih, niti nekih zapaljenskih, a što se tiče samog tog autizma na što roditelji ciljaju, samim rođenjem svako dete koje će i razviti autizam, lekar vidi osnovne simptome koji ukazuju na to da će dete imati neki problem, da li će to biti autizam ili će biti cerebralna paraliza. Tako da ti simptomi, šta je tragedija ove naše vakcine je ta što se u isto vreme kada se ispoljavaju simptomi autizma, cerebralne paralize i ona aplikovala, tako da roditelji su to povezivali sa MMR vakcinom. Kada dete može da primi vakcinu, a kada je potrebno odložiti je, možda zbog nekih hroničnih bolesti ili virusa? Kao i sve druge vakcine, za aplikovanje vakcine je potrebno da dete bude zdravo. Sve da nema temperaturu, da ne boluje od nekih respiratornih, virusnih infekcija. Eto, to je, a hronične bolesti nisu uzrok da se ne vakciniše dete.
Da bi kolektiv bio zaštićen, neophodno je da bude vakcinisano preko 95% građana. Jedna obolela osoba može da zarazi i drugih 15. U normalnim okolnostima MMR vakcinu treba da prime deca u dve doze, i to prvu između 12. i 15. meseca života i drugu dozu pre polaska u školu. U vanrednim uslovima kakvi su sada, kogod nije primio vakcinu do navršene 14. godine treba da je dobije. Širenje malih boginja možemo da zaustavimo jedino vakcinisanjem.